Prvo Srbija je raspisao tender za njenu restauraciju i tender je dobila firma Projektor iz Tivta, koja ima sve konzervatorske uslove. Ona bi trebalo da, odnosno restauracija balerine bi trebala da traje oko 2,5 mjeseca, znači negdje polovinom juna najkasnije bi trebala da bude postavljena. Sama postavka bi trebala da traje 2-3 dana. Ja sam se sad čuo sa Katarinom iz firme Projektor i ona mi je preko telefona objasnila da je vrlo složen proces njene restauracije. Ona bi trebala da se sva rastavi, pa da se iznutra sredi iz polja. Na dosta mjesta postoje pukotine koje su tokom vremena nastale i one su potrebne da se saniraju, tako da je sigurno jedan složen proces i to treba definitivno u ovom slučaju da se vrlo kvalitetno završi i da se postavi, jer balerina je razglednica Budve, turisti je obožavaju i nadam se da će do početka sezone da bude postavljena na starom mjestu.